Danas smo imali prezentaciju 13 kreditnih linija, od kojih je 7 za poljoprivrednike, 6 poljoprivrednike i poljoprivredne gazdinstva i ostalih 6 su za pravna lica i preduzetnike. Kod naših konkursa je jako bitno, prvo da je znači, sad korisnik sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine, da je gazdinstvo tu registrovano, kao da je firma, odnosno preduzetnik, da ima sedište na teritoriji Vojvodine. Šta nas razlikuje od ostalih finansijskih institucija, osim što smo državna i najozbiljnija u tom delu institucije, je to što imamo na finansijskom tržištu najpovoljnije kreditne linije, dugoročne pogotovo, to su 7 godina, sa 2 godine grace periodom. I druga stvar, kamatna stopa. Kamatna stopa koja se kreće u rasponu od 1 do 3%. Čega zavisi ta kamatna stopa? Zavisi prvo se od načina obezbeđenja kredita, da li je hipoteka banke, da li je hipoteka na zemlju ili bankarska garancija i od stepena razvijenosti opštine, znate ono kategorizacije opština prva, druga, treća i četvrta. Tako da treća i četvrta nerazvijene opštine koje spadaju u tu grupu, oni imaju za 1% stepen niže. Mi smo pre svega razvojni fond, ne bank. Znači, pored ovih, nama je u cilju da što više sredstava koje je predviđeno za poljoprivrednike i pravna lica plasiramo njima, a ne da sutra povlačimo kao što banke radi hipoteke. Znači, nama nije u interesu da nekoga sa kreditom zarobimo, nego da on sutra kad vrati kredit da uzme još jedan i dva, što se dešava. Ima ljudi koji su već drugi put uzimaju kredit kod nas, jako su zadovoljni.